Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o fitopatogenim gljivama koje prouzrokuju različite vrste plesni na klipovima kukuruza. Ovu proizvodnu sezonu obeležilo je odsustvo padavina i visoka temperatura vazduha, što je imalo negativan uticaj na kompletnu poljoprivrednu proizvodnju, samim tim i na najzastupljeniju biljnu vrstu kod nas kukuruz. U sistemu prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine prate se uslovi u kojima se odvija proizvodnja pomoću automatskih meteoroloških stanica koje su smeštene na proizvodnim parcelama. Analizom meteoroloških podataka sa preko 50 stanica registrovan je veliki broj tropskih dana i noći tokom ove sezone i prosečni podaci po regionima prikazani su u tabeli. Najveći broj tropskih dana i noći zabeležen je u regionima Pančevo, Vršac i Kikinda. Evidentno je da će na celom području Vojvodine prinosi zrna kukuruza biti znatno manji u odnosu na višegodišnji prosek. U takvoj situaciji veliki broj proizvođača, prvenstveno stočara, odlučio se za silažu kukuruza kako bi na taj način obezbedili dovoljno hrane za stoku u narednom periodu. Na osnovu višegodišnjeg monitoringa zdravstvenog stanja kukuruza pred berbu, koji se sprovodi u okviru sistema prognozno-izveštajne službe zaštite bilja, gljive prouzrokovači plesni na kukuruzu, koje se redovno javljaju u našim proizvodnim uslovima, su iz navedenih rodova. Infekcije tim gljivama se ostvaruju u periodu cvetanja preko svile, a takođe i oštećenja od insekata, predstavljaju ulazne otvore kroz koje prouzrokovač bolesti prodire i inficira biljno tkivo. Kada su uslovi specifični, te gljive sintetišu mikotoksine koji mogu biti štetni po zdravlje ljudi i životinje. Pred silažu kukuruza neophodno je da pregledate useve na prisustvo različitih vrsta plesni zbog daljeg manipulisanja i skladištenja kukuruza. Popis različitih vrsta fitopatogenih gljiva je veoma bitna stavka zbog njihove sposobnosti sinteze mikotoksina i negativnog uticaja na stočarsku proizvodnju. Ukoliko se registruje prisustvo simptoma plesni, potrebno je da se javite najbližem regionalnom centru prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine. Detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine. Budite i sutra sa nama. Prijatno!